Na svjetskom fudokamp prvenstvu u rumunskom Klužu, koje će se održati u periodu od 2. do 5. novembra tekuće godine, nastupće reprezentacija Bosne i Hercegovine, u čijem sastavu se nalazi i petero Visočana, Hilmija Idinović iz karate kluba Sejken, Ivković Harun, Elma Podojak, Nadin Mlivić i Senahit Bulut, svi iz karate kluba Visoko. O rezultatima sa ovog šampionata bit će riječi u našoj televizijskoj emisiji Drugo poluvrijeme. Inače, prema kalendaru tradicionalne karate do asocijacije u Bosni i Hercegovini, ostalo je još nekoliko takmičarskih aktivnosti do kraja godine. Pored učešća na svjetskom prvenstvu u Rumuniji, tu su još nastupi na međunarodnom turniru u tradicionalnom karateu Jesenice 2017. 11. novembra, zatim od 30. novembra do 3. decembra svjetsko prvenstvo u Monte Catini u Italiji, te nakon toga slijedi državno prvenstvo u tradicionalnom karateu koje će se održati u Sarajevu.